Uvaženi gledaoci, pratite Top A+. Moje ime je Maša Ašanin, a ovo su najvažniji vijesti dana. Predsjednik Atlas grupe Duško Knežević u pritvoru čeka saslušanje po 8 optužnica. Tužilački savjet danas razmatra izvještaj Osnovnog državnog tužilaštva zbog torture pod lupom i Zvicerovi policajci. Milatović je najavio da će vratiti na ponovno odlučivanje Skupštini izmjene zakona o radioteleviziji Crne Gore koje smanjuju kriterijume za izbor direktora javnog servisa. Iz pokreta Evropa sad mu poručili da neusvajanje ukazuje na jasnu nedosljednost. Vrijeme s jutra nestabilno sa kišom. Grupa država protiv korupcije Savjeta Evrope pozvala je vlade da usvoje strože propise za sprečavanje korupcije i promovisanje integriteta u najvišim izvršnim funkcijama centralnih vlada, posebno u pogledu lobiranja i kontakata sa trećim stranama. Predloženo je da države pojačaju nastojanja da se sve preporuke GRECO-a implementiraju u potpunosti i bez odlaganja. Sjednica Skupštine Crne Gore na kojoj će biti razmatrani zakoni potrebni za dobijanje izvještaja o ispunjenosti privremenih mjerila za poglavlja 23 i 24 bit će održana u utorak. To je danas dogovoreno na kolegijumu predsjednika Skupštine, saznaju vijesti. Vlada je sinoć usvojila set zakona potrebnih za dobijanje IBAR-a. Radi se o medijskim zakonima i sistemskim zakonima u oblasti pravosuđa i borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović najavio je da će vratiti na ponovno odlučivanje Skupštine izmjene zakona o radioteleviziji Crne Gore koje smanjuju kriterijume za izbor direktora javnog servisa. Milatović ističe da želi poslati jasnu poruku protiv uticaja na uređivačku nezavisnost radiotelevizije Crne Gore. Podsjeća da je prošle godine reagovao protiv pokušaja vlade da oduzme financijsku nezavisnost javnom servisu. Naglašava da je javni servis dobro svih građana, a ne platforma za političke trgovine. Najava aktuelnog predsjednika Crne Gore da će ignorisati mišljenje Evropske komisije u vezi zakona o radioteleviziji Crne Gore i da će vratiti zakone na ponovno usvajanje ukazuje na jasnu nedosljednost, smatraju pokretu Evropa sad. PES je kritikovao Milatovića jer je krajem prošle godine vratio zakon o elektronskim komunikacijama, pozivajući se na stav Evropske komisije, dok sada taj princip ignoriše. Tvrde da se Milatović sada stavi u službu privatnih medija, zaboravljajući na raniji princip. Predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević reagovao je na jučerašnji tekst Jutarnjeg lista u kome se navodi da on rukovodi akcijom hapšenja Mila Đukanovića, ističući da je tekst pun neistina, gluposti, zluradosti i tabloidnosti. On je kazao da je njegova dužnost da se oglasi povodom teksta u Hrvatskom jutarnjem listu pod naslovom "Sprema li se hapšenje Đukanovića", koji su prenijeli gotovo svi relevantni crnogorski mediji, a u kome je on jedini označen kao osoba od ključnih koja po nalogu Aleksandra Vučića rukovodi akcijom hapšenja Đukanovića. Bivši predsjednik opštine Budva Milo Božović kazao je pred Podgoričkim višim sudom za specijalno državno tužilaštvo blokira njegovu legalno stečenu imovinu i da je već sada napravljena šteta od nekoliko stotina hiljada eura i da će biti mnogo veća. On je to rekao u obraćanju sudiji Vesni Kovačević, koja je presjedavala sudskim vijećem na ročištu održanom po žalbama advokata odbrane, a koje se odnose na mjeru blokade nepokretne imovine Božovića i drugih optuženih u ovom predmetu. Advokati i svi optuženi koji su bili prisutni u sudnici istakli su da imovinu koja je od strane SDT-a blokirana stekli legalno, da je u porodičnom nasljeđu. Naglasili su da nije stečena inkriminisanom periodu, već mnogo godina ranije, pa u nekim slučajevima i 100 godina prije. Iz odbrane su naglasili da se ovdje radi o zabrani raspolaganja i korišćenja imovine. Tužilački savjet će na današnjoj sjednici razmatrati izvještaj Osnovnog državnog tužilaštva u Podgorici o predmetima formiranim po prijavama za policijsku torturu. Prema saznanjima dana, Osnovno državno tužilaštvo Podgorica opisalo je postupanje tužilaca u 10 slučajeva. U većini predmeta osumnjičeni su identifikovani, a u pitanju su službenici Uprave za izvršenje krivičnih sankcija i policajci, među kojima su i pripadnici sektora za borbu protiv organizovanog kriminala. Osumnjičeni se terete za krivična djela mučenje, zlostavljanje
zlostavljanje, iznuđivanje iskaza. Neke od tih dijela, prema navodima iz prijava, su učinjena nad maloljetnim licima. Na osnovu dostavljenog izvještaja zaključuje se da istrage traju dugo i po 4 do 5 godina. Nova Srpska demokratija i Demokratska Crna Gora dogovorili su plan rotacije njihovih predstavnika na čelnim funkcijama u beranskoj vlasti, koja je trebala da se dogodi prije 3 sedmice, pišu vijesti. Potpredsjednik opštine Berane Damjan Ćulafić potvrdio je da će prema koalicijonom sporazumu iz maja 2022. godine preuzeti čelnu poziciju od Vuka Todorovića. Plan rotacije dogovoren je juče i uključuje zamjene na još nekim pozicijama. Novoizabrani predsjednik opštine Ulcinj, Genci Nimanbegu, poručio je da će predano raditi na razvoju Ulcinja, te da će u toku njegovog mandata biti cijenjen svaki partner. Poručio je da je jedina stvar koja se prekida izdaja, zavist, ljubomora, zloba, žudnja za vlašću i položaju. On je sinoć izabran za predsjednika opštine glasovima 20 odbornika nove većine u Skupštini opštine Ulcinj, nakon što su smijenili Omera Barjaktarija iz građanskog pokreta URA. Osnovno državno tužilaštvo u Ulcinju saopštilo je da je u toku izviđaj povodom incidenta na sjednici Skupštine opštine Ulcinj. Iz te ustanove su kazali da prilikom pregleda sale nisu pronađeni tragovi koji ukazuju da je korišćen suzavac. Sinoćnu sjednicu Ulcinskog parlamenta obilježio incident kada je ispred sale bačen, kako se sumnjalo, suzavac. Policija je nakon toga stigla u opštinu i nije dozvolila ulazak nikom osim odbornicima. Pojedincima je ukazana hitna medicinska pomoć, a u jednom trenutku zgrada je ostala u mraku zbog oštećenja dalekovoda, pa je sjednica prekinuta. Rudnika u Mojkovcu neće biti, kazao je ministar Mujović i dodao da će vlada raskinuti ugovor sa kompanijom Tara Resources. I vlada je, kako kaže Mujović, detektovala određeno kršenje ugovora od koncesionara. Obavijestili smo koncesionara i dali mu rok od 30 dana da ispravi nedostatke, međutim taj rok je istekao 25. maja. Nismo dobili odgovor, što znači da smo stekli uslove da jednostrano raskinemo ugovor, naglasio je on. Potpredsjednik vlade i ministar ekonomskog razvoja Nik Đeljošaj saopštio je danas da je donijeta odluka o produženju akcije limitirane cijene na osnovu 4 proizvoda koje su i do sada bila obuhvaćena, ali im je dodati i lista domaćih proizvoda. Akcija će trajati mjesec dana, a nakon tog perioda u odnosu na reakcije i trgovaca i potrošača razmotrit će nove mjere, odnosno nastavak akcije, najavio je on nakon sjednice vlade. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da će uputiti sporazum o razdruživanju sa Bosnom i Hercegovinom, dodajući da će biti u organima Bosne i Hercegovine, ali da će donositi samo odluke u svoju korist. Mi ćemo biti u organima ove države, ali ćemo samo donositi odluke u našem interesu. A pošto tamo nema odluka u našem interesu, teško da ćemo donositi odluke, rekao je Dodik. Dodik je kazao da u okviru Bosne i Hercegovine nije bilo nikakvog dogovora oko rezolucije o Srebrenici i takva odluka je morala doći iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. Četiri osobe uhapšene su u Ukrajini i Jermeniji, a više od 100 internet servera je uklonjeno ili prekinuto u velikoj operaciji usmjerenoj na međunarodni sajber kriminal koji je pogodio 1000 ljudi, saopštio je Europol. Agencija za sprovođenje zakona Evropske unije je ovu akciju, koja je sprovedena od 27. do 29. maja, nazvala najvećom dosadašnjom operacijom protiv botneta. Jedno od hapšenja izvršeno u Jermeniji, ostala 3 u Ukrajini, izvijestio je Europol, dodajući da je više od 2000 domena sada pod kontrolom policije. Zlonamjerni softver omogućava sajber kriminalcima da se tajno povežu s kompjuterima ljudi u zlonamjerne svrhe. Prema istraživanju, jedan od glavnih osumnjičenih zaradio je najmanje 69 miliona eura u kriptovaluti, iznajmljivanjem lokacija za kriminalnu infrastrukturu. Vrijeme s jutra promjenjivo do potpuno oblačno i nestabilno, povremeno kišak ili pljusak sa grmljavinom. Ponigde se očekuju izraženiji pljuskovi, prvenstveno na jugu. Lokalno su mogući kratkotrajne vremenske nepogode. Na krajnjem sjeveru i sjeveroistoku znatno manje padavina. Vjetar mjestimično umjeren do pojačan, udare jak južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 7 do 18, najviša dnevna od 15 do 25 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A+. Ostanite uz kanal naše televizije.